Predsjednik Narodne skupštine Ivica Dačić poželeo je uspješan mandat ambasadoru Katara Farisu Rumiju Al-Najmu te istakao da se bilateralni odnosi između dve zemlje razvijaju uzlaznom putanjom. Izrazio je spremnost da bez obzira na buduću funkciju nastavi da doprinosi jačanju saradnje i prijateljskih veza između Katara i Srbije kao što je to radio i tokom mandata na mestu predsjednika skupštine i ministra spoljnih poslova. Kada je u pitanju parlamentarna saradnja, predsjednik Dačić ponovio je da predsjednik parlamenta Katara ima otvoren poziv da dođe u posjetu, te napomenuo da će jedan od prvih zadataka budućeg saziva Skupštine biti i formiranje novih poslaničkih grupa prijateljstva između ostalog i sa Katarom. Ambasador Farisa Rumija Al-Najma se složio da su bilateralni odnosi dobri i da treba raditi na njihovom jačanju, naročito kroz direktne kontakte. Iskoristio je priliku da predsjedniku Narodne skupštine prenese pozdrave predsjednika Katarskog savjetodavnog veća Šure Hasana bin Abdule Al-Ganema. Konstatovao je da postoje dobra iskustva u ekonomskoj saradnji dveju zemalja, ali da je ona još skromna uz mnogo neiskorišćenih mogućnosti, izrazivši u isto vrijeme nadu da će poboljšanje epidemiološke situacije pomoći češćim kontaktima poslovnih ljudi.